Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite najnovije vesti Knjaževac Infa, a moje ime je Darko Božić. Direkcija za razvoj, urbanizam i izgradnju odabrala izvođača radova za izgradnju atmosferske kanalizacije u Bohinjskoj ulici u Knjaževcu. Najpovoljniju ponudu u javnoj nabavci imalo je preduzeće Vodogradnje iz Zaječara. Ugovorena vrednost je 231.124 dinara bez PDV-a. Ugovor je potpisan 2. septembra, a rok završetka radova je 5 dana od uvođenja u posao. Osnovna škola Dubrava dobila je donaciju nevladine organizacije Vajfert iz Bora. Posredstvom Crvenog krsta Bavarske osnovcima su stigle školske klupe i stolice, nameštaj za školsku trpezariju, garderoba za učenike slabijeg materijalnog stanja kao i kancelarijska oprema. Osnovna škola Dubrava je škola u izgradnji. Još uvek postoje nedostaci u nameštaju kao što su klupe, stolice, ali i ormani za odlaganje učila. Jedna ovakva donacija puno znači ovoj školi, posebno stolice kojima će se opremiti školska trpezarija. Dobili smo i stolice koje ćemo također iskoristiti na dobrobit učenika, jer mi do danas nismo imali stolice u školskoj trpezariji, tako da će deca od sada prilikom učinjanja imati kompletne uslove, da tako kažem, jer smo dobili i deo tog nameštaja koji nam je nedostajao. Donacija je realizovana u okviru saradnje nevladine organizacije Vajfert i Bavarskog crvenog krsta sa osnovnom školom Dubrava. U sklopu te saradnje smo i ranije dobijali određeni školski nameštaj i na kraju školske godine određeni broj naših učenika, zahvaljujući toj saradnji, je imao priliku da boravi u Nemačkoj 20 dana. Zahvaljujući ovoj donaciji, škola će svakako obezbediti malo bolje uslove za izvođenje nastave našim učenicima. Iz osnovne škole Dubrava najavljuju da će u narednim mesecima dobiti još jednu ovakvu donaciju nameštaja od strane nevladine organizacije Vajfert iz Bora. U cilju popularizacije knjige i kulture čitanja, Narodna biblioteka Njegoš od 9. septembra do 1. novembra organizuje akciju kolektivnog učlanjenja. Cena godišnje članarine je 200 dinara i plaća se prilikom učlanjenja u biblioteku. Ovu povoljnost mogu koristiti učenici knjaževačkih osnovnih i srednjih škola pojedinačno, zaposleni u knjaževačkim osnovnim i srednjim školama i vrtićima pojedinačno, odrasli u grupi od najmanje 10 članova. Predškolci i učenici prvog razreda osnovne škole u biblioteku se tradicionalno učlanjuju besplatno. Članovima biblioteke na raspolaganju je bogat književni fond, značajan broj publikacija stručne literature, a omogućen je i besplatan pristup internetu na 2 korisnička računara. Biblioteka nabavlja veliki broj naslova periodične i dnevne štampe. Fond dečijeg odeljenja prilagođen je potrebama dece predškolskog uzrasta, mlađih i starijih osnovaca. Reli starovremenskih automobila pod nazivom Lagano Srbijom stiže u Knjaževac u subotu 7. septembra oko 17 časova. Prema informacijama iz turističke organizacije, nakon parade centralnim gradskim ulicama, najljepši oldtajmeri okupit će se na platoju ispred Doma kulture. Tu će se dešavati dvočasovni program uz učešće muzičara i glumaca. Za učesnike je organizovano noćenje u Knjaževcu, a u nedelju i obilazak arheoetnoparka u Ravni. Kako je najavljeno, bit će posada iz Mađarske, Hrvatske, Makedonije i Srbije. Reli Lagano Srbijom organizuju se uz podršku Ministarstva financije i privrede, Sektora za turizam, Turističke organizacije Srbije i Turističke organizacije opštine Knjaževac. Na Crnogorskom primorju u mestu Čanju toku su radničko-sportske igre zaposlenih u komunalnim preduzećima. Učestvuju ekipe iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Među učesnicima su i radnici javno-komunalnog preduzeća Standard iz Knjaževca. Takmičarske discipline su šišanje žive ograde, košenje trave, odnošenje smeća i pražnje kanti, montaža vodomera. Igre se održavaju do 7. septembra. I za kraj ovog izdanja vesti i prognoza vremena. Sutra u Knjaževcu pretežno sunčano. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna 27 stepeni. Slično vreme, vedro, bez oblaka i padavina, meteorolozi prognoziraju i za dane vikenda. Poštovani gledaoci, pratili ste najnovije vesti Knjaževac Infa. Ostanite uz naš program i budite u toku.